Sve više mladih danas ima problema s depresijom. Pa rekao bih da mladi imaju dosta problema ili s depresijom ili s anksioznosti danas. Definitivno. Možda se danas više priča o tome. Prije isto tako to bilo učestalo, ali mislim da su danas ljudi više otvoreni i jednostavno pričati o toj temi, što mislim da je jako važno. Što misliš zašto su mladi danas poprilično u depresiji? Pa možda i taj razvoj tehnologije, nekako su se ljudi odvojili od drugih, a i od samih sebe. Čak 7,2% populacije Europske unije pati od kronične depresije, a s tim problemom se nosi oko 4% Hrvata. Jeste li sami promišljali kad o vlastitom mentalnom zdravlju? Svakako, mislim da je temelj mentalnog zdravlja mi odrasli, koji možemo prenositi na djecu i mlade. Recimo da smo sad nešto narušenijeg mentalnog zdravlja u odnosu na druge evropske zemlje, ali ja bih rekla, kažem, postali su svi svjesni važnosti brige o mentalnom zdravlju, pa onda i naravno imamo i veću potporu, brže se reagira, tako da, evo, kažem, ja mislim da se uspijevamo držati se na površini. Dugo je mentalno zdravlje bila društvena stigma, no u posljednje vrijeme to se mijenja. Više se priča i manje stigma tražiti pomoć, što se vidi zapravo i po broju onih koji traže i pomoć psihologa, psihijatara, psihoterapeuta. Ne bih rekla da je došlo do porasta, naravno imate i povećanu razinu anksioznosti, depresivnosti kod mladih, ali mladi se i odrasli više zapravo ne srame tražiti pomoć i čak bih rekla da i prepoznaju kad je ta pomoć potrebna. Jedan od znakova je izbjegavanje stalnog društva, odnosno zatvaranje u sebe. Anksioznost i depresivnost, najčešće se to zapravo pripisuje načinu života, izloženosti društvenim mrežama, visokim očekivanjima, ne samo od strane odraslih tipa roditelja, nastavnika, već i od samih sebe. Dobivaju se poruke da moraju biti savršeni i dobri u svemu, i ako ne uspije od prve, da zapravo je to neuspjeh. A s druge strane onda imate cijeli niz, ja bih rekla, influencera ili nestručnih osoba koje daju nestručne savjete. Mentalno zdravlje bilo je i glavna tema predavanja psihologinje Silvije Ručević koje je održano na Filozofskom fakultetu u Osijeku. O mentalnom zdravlju, odnosno o ključevima dobrog mentalnog zdravlja, naravno to su samo neki od njih, a ono na što ću se ja fokusirati su psihološka otpornost, izvršne funkcije i način razmišljanja za koje se i u praksi i u teoriji zapravo pokazalo da su bitni i da su međusobno povezani, a nekako bih rekla da su i baš njihova uloga i važnost postala ja bih rekla naglašena baš tijekom pandemije. I ovo predavanje bilo je dio 12. ciklusa Otvorenog četvrtka, odnosno projekta kojim se na Osječkom filozofskom fakultetu nastoji popularizirati znanost.